U Dubrovniku je održana 20. jubilarna međunarodna naučna konferencija u organizaciji Crnogorske sportske akademije, koja je tom konferencijom obilježila 20 godina postojanja. Više detalja o ovom prestižnom naučnom skupu reći će nam profesor dr. Duško Bjelica, predsjednik Crnogorske sportske akademije i predsjednik ove naučne konferencije. Gospodin Bjelica, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala na pozivu, pozdravamo i vašim gledalcima. Evo, za početak da kažemo 20 godina, to je veliki jubilej. Pa jeste, mi smo počeli sa organizacijom ove naučne konferencije po prvi put u Baru, prije znači 21 godinu, i od tada smo mijenjali destinacije. Nismo sve konferencije održavali na jednom mjestu, cilj nam je bio i zbog učesnika, a i tragajući za boljim uslovima, mijenjali smo destinacije. Nakon Bara prvu narednu konferenciju održali smo u Kotoru, zatim u Tivtu. Poslije Tivta smo bili u Herceg-Novom, pa u Bijeloj, pa onda u Bečićima i u Budvi, pa u Podgorici nekolike godine, pa ponovo Budva i evo već nekolike godine, kao što rekoste, u aprilu je završena 20. jubilarna konferencija u Cavtatu, pored povijesnog Dubrovnika u luksuznom hotelu Croatia. Da čujemo nešto o samo značaju konferencije, evo, rekli smo 20 godina, ali sam i njen značaj, dolaze mnoge eminentne ličnosti, evo, kao što ste rekli, u Dubrovniku, veliki broj ljudi je i sa strane došao. Pa kao što znate, nauka inače nema granica. Tako i naša konferencija imala je učesnike sa svih kontinenta na kugli zemaljskoj. Ova koja je održana prije nešto više od mjesec dana, imala je učesnike iz 29 država. Po sastavu učesnika evidentno je povećan broj onih koji su došli iz Azije. Naprimjer, taj dio ranije nije bio baš puno zastupljen i iz Amerike, međutim ove godine smo imali jedan značajan broj učesnika i sa tih destinacija, računajući ipak da najveći broj država iz ovog dijela Evrope, uključujući i Austriju, Italiju, Sloveniju, Hrvatsku, Srbiju, jedan manji broj učesnika sa Kosova i iz Bosne i Hercegovine i iz Makedonije, a znači značajan broj učesnika je sa ovih destinacija i zemalja Evropske unije, što znači da je naša konferencija jedna od najprestižnijih. Vjerovatno to govori i broj plenarnih predavača, zatim partneri naše konferencije, i nadam se da ona raste bez izuzetka što se tiče onog što je čini kvalitetnom i prestižnom, to jest ne samo broj, nego i kvalitet naučnih radova nama omogućava, odnosno daje nam za pravo da svake godine imamo i bolje partnere u organizaciji i konferenciji. Ko su ovogodišnji partneri? Pa ove godine, znači, partneri u organizaciji samoj, kao suorganizatori konferencije, bili su kineziološki fakulteti iz Splita i Zagreba i Ljubljane. Međutim, partneri naše konferencije su i Crnogorski olimpijski komitet i Koleđ sportskih evropskih nauka i FIEPS Evrope i još nekih, da ne bih sad nabrajao sve, rekao sam ove najznačajnije koji su doprinijeli kvalitetu i sadržaju konferencije, na čemu smo im posebno zahvalni. Mislim da je ove godine poseban pečat, pored već tradicionalno suorganizatora konferencije naše iz Splita i Zagreba, veliki teret ove konferencije podnio Fakultet za sport iz Ljubljane, koji je imao oko 30 učesnika. Inače, u toku samog održavanja konferencije održana je i doktorska škola, koja je imala 11 predavača i na kojoj su učešće uzeli 41
student doktorskih studija iz raznih država Evrope. Pa, odnosno svega ovoga, evo, pomenuli ste da je ove godine veliki broj došao iz Azije. Koliko ukupno učesnika bilo? Pa, otprilike, naravno. Ne otprilike, nego na radovima. Znači, na radovima je potpisano u aprilskom broju Montenegrin Journal of Sports Science and Medicine, gdje su objavljeni svi abstrakti konferencije. Vidi se na samim radovima ko su učesnici koji potpisuju te radove. Bilo je 383 imena se pojavljuju ukupno na radovima, a u samom hotelu prisutni na učešću u ovoj konferenciji bilo je oko 150 naučnika i stručnih radnika. Evo, pokazali ste časopis, ovdje imamo, kod mene se nalazi jedan broj, kod vas još dva broja, možemo nešto čuti o samo njegovom izdavaštvu, kako je koncipiran i kako je sve krenulo? Naravno da može. Crnogorska sportska akademija izdaje tri časopisa. Kao što smo pomenuli, jedan je Montenegrin Journal of Sport Science and Medicine, drugi je JASPE, skraćeno Journal of Anthropology of Sport and Psychical Education, i imamo još naš časopis Sportmont koji je počeo prvi da izlazi još 2002. godine. Inače, u najnižim bazama i posljednji koji smo počeli da izdajemo je ovaj časopis JASPE. U njemu uglavnom objavljuju naučnici koji su tek počeli da se bave naukom, koji žele da određena istraživanja podijele sa svojim studentima master i doktorskih studija. Međutim, časopis Sportmont je mnogo zahtjevniji, on se nalazi u bazi Scopus. Planiramo da on napreduje, on izlazi također više od 20 godina, ima veliku citiranost, u njemu je objavljeno mnogo radova, kad kažem mnogo, znači to su cifre od hiljade koje su urađene od kad je počeo, koje su objavljene od kad je počeo da izlazi. Inače, ranije Sportmont je, dok nismo ušli u bazu Scopus, objavljivao dvobroj, trobroj, u posebnim brojima, nije bio ograničen broj radova, u nekima je bilo čak i po 50 naučnih radova i tako dalje, međutim sad, vođeni svjetskim standardima i citatnim bazama koje nas obavezuju da bi napredovali, taj Sportmont izlazi tri puta godišnje, u njega se objavljuje po 20 radova i znači naš najkvalitetniji časopis koji se nalazi u svjetskoj naučnoj citatnoj bazi VOS je Montenegrin Journal of Sport Science and Medicine. On, kao što rekoh, je trenutno u SCI bazi, vidimo u VOS-u. I editorski board, vidimo ovdje ima dosta imena iz inostranstva. Pa naravno. Kao što, da se nadovežemo prije što ste rekli da se nalazi u bazi. Znači, međunarodna redakcija i uređivački kolegijum samim tim što su sa tih destinacija, kao što ste rekli, oni i podižu kvalitet časopisa. Imamo ozbiljne recenzentske komisije. Tu je također ograničen broj radova. On izlazi dva puta godišnje. U njemu se objavljuje po 10 radova. Znači ukupno 20, međutim ovaj broj koji izlazi u aprilu, on je kao supplement se izdaje i u njemu se objave svi abstrakti naučnih radova koji su prijavljeni na našoj konferenciji, tako da znači u tom broju od aprila oni idu pod jednim dojim brojem, ti abstrakti, i ta distribucija, kao što rekoh, odvija se u VOS-u. Očekujemo da naš časopis u toj bazi dobije ubrzo i impact faktor, da li ćemo se domoći toga i uspjeti da pređemo i tu najznačajniju stepenicu u svjetskom rangiranju časopisa, znaćemo uskoro.
Gospodine Bjelica, da se vratimo na konferenciju. Ove godine je skup održan pod motom sport, fizička aktivnost i zdravlje savremene perspektive. Zašto baš ovaj mot? Pa, moto konferencije je u stvari znanje i zdravlje. A to znanje i zdravlje mi smo definisali kroz naslov, kao što ste rekli, sport, fizička aktivnost i zdravlje, savremene perspektive, jer iz tih oblasti učesnici naše konferencije, što se vidi i samih apstrakata, bave se transformacionim procesima, novim tehnologijama i metodologijama u samom sportu. Naravno, zdravstveni aspekti koji prate sportiste i zdravlje u fizičkoj kulturi. Fizička kultura kao jedna najšira naučna oblast koja posebno se izdvaja u kineziologiji, a onda tu je cijeli spektar tema, uzeo bih mnogo vremena kad bi ih nabrajao, u našem prospektu su one pobrojane, šta sve, znači iz kojih oblasti su prijavljeni radovi, mislim, na sajtu Crnogorske sportske akademije kao i na sajtu časopisa, oni se svi mogu pronaći i znači svako može da se i lično ubijedi u ono o čemu mi jutros razgovaramo i naravno da isprati teme koje su za njega posebno interesantne. Kao što ste vidjeli po broju samih plenarnih predavača, bilo je onih koji su govorili o menadžmentu u sportu, koji su govorili sa aspekta zdravlja. Ima onih koji su govorili o finansiranju sporta, onih koji su se bavili trenažnim procesom u sportu, onih koji su posebnu pažnju posvetili sociološkom aspektu sporta, posebno šta i kako kad određeni sportisti završe svoje karijere. I tako dalje. Ne smijemo zaboraviti da napomenemo, izabrani su najbolji mladi naučnici, je tako? Jeste. Mi, znači, već jedno deseta godina praktikujemo da se mladi naučnici koji su prijavljeni na konferenciji sami kandiduju za nagrade. Takođe i naučnik žena. I od toga broja prijavljenih nakon svih izlaganja, komisija koju odredimo prije početka konferencije, koja je znači nezavisna, koja je sastavljena višeslojno od naučnika sa različitih univerziteta, oni onda na kraju same konferencije izaberu ženu naučnika i najboljeg mladog naučnika kojima se daju posebne plakete za uspomenu i za trajno sjećanje da su oni ipak te godine dali svoj najveći naučni doprinos samom održavanju konferencije u tom rangu u kojem su i oni. Mada oni znači ne učestvuju nezavisno, nego u toku organizacije i realizacije same konferencije i prijavljivanje i izlaganje i način objavljivanja je potpuno isti kao za sve učesnike, samo što smo htjeli da damo stimulans i ženama i mladim naučnicima da se više usredsrede na učešće u našoj konferenciji, na što kvalitetnijem pisanju radova i na taj način smo organizovali i to takmičenje. Evo, pored izdavačke, naravno, djelatnosti, Crnogorska sportska akademija, koje su još aktivnosti? Ima ih mnogo, ali na neke da se osvrnemo. Pa mi od svog osnivanja, znači, imamo izdavačku djelatnost, kao što sam rekao, održavanje konferencija, bavimo se izdavanjem i udžbenika, naučnih studija, održavanjem okruglih stolova, promocijama, održavanjem raznih predavanja, edukacijom. I to je ogromni posao. Samo, na primjer, ova tri časopisa koja smo pomenuli, znači Jaspe izlazi 4 puta godišnje, Sport Mont 3, Montenegrin Journal 2, to je već, znači imamo 9 izdanja.
ovaj posebni broj koji je supplement, to je 10. Imamo organizaciju konferencije 11. velika, znači, manifestacija, tako kad bismo to podijelili da u toku godine od 12 mjeseci mi imamo 11 mjeseci stalne aktivnosti koje moraju da prate veliki timovi ljudi, pogotovo naučnika, pogotovo onih visoko rangiranih sa najvećih svjetskih destinacija. Gospodine Bjelica, hvala puno što ste bili gost ovoga jutra i želim čestitamo na ovome velikom jubileju. Hvala i vama. Hvala. Svako dobro.